Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite treći dnevnik RTK 2. O aktuelnim temama koje su obeležile dan za nama više u nastavku. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani posjetila je danas opštinu Lipljan, gde je nakon sastanka sa predsjednikom ove lokalne samouprave, preduzetnicima i predstavnicima civilnog sektora i nevećinskih zajednica održala i konferenciju za medije. Predsjednica Osmani je izjavila da se pitanje srpskog dinara na Kosovu mora hitno rešiti, kao i da već postoji saglasnost o delu američkog predloga u tom slučaju, prenosi RTK Live. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani izjavila je da bi bilo idealno da se u Briselu 19. marta postigne dogovor u okviru dijaloga Kosova i Srbije na nivou glavnih pregovarača. Veoma je pozitivno što se međunarodna zajednica na čelu sa Sjedinjenim državama slaže da na Kosovu ne bude u opticaju dinar. Uz njihovu pomoć uspeli smo da od sada te doznake, ta finansijska pomoć koja dolazi iz Srbije, stižu u evrima, a ne u dinarima i verujem da se time rešava veliki deo problema sa kojima smo se suočavali u prošlosti. Osmani je naglasila da vlasti na Kosovu razmatraju načine da pomoć iz Srbije stigne do srpske zajednice. Kosovske vlasti razmatraju načine kako bi obezbedili da pomoć koja iz Srbije pristiže za srpsku zajednicu na Kosovu ne ode u ruke lica koja su to zloupotrebljavala, licima koja su korumpirana i koja su uzimala novac na ime građana i koristila ga za organizovani kriminal. Za taj deo se pravi plan koji će uključiti kosovske vlasti. Postoji nada da će vrlo brzo biti postignut dogovor o drugoj tački. Zamenik pomoćnika državnog sekretara Sjedinjenih država Gabriel Escobar izjavio je 15. marta u intervju za Radio Slobodna Evropa da nije uspeo da ubedi premijera Kosova Albina Kurtija da suspenduje odluku o zabrani srpske valute na Kosovu, dok Evropska unija, Sjedinjene države i vlada Kosova ne pronađu dugoročno rešenje kao što je elektronski transfer evra kroz kosovski sistem. Centralna banka Kosova poslala je Narodnoj banci Srbije i Evropskoj uniji tri opcije o tome kako mogu da se izvrše platni transferi za Srbe na Kosovu. Međutim, napominju da odgovor nisu dobili. Predstavnici nevladinog sektora smatraju da Srbija neće prihvatiti ni jedan predlog s obzirom da, kako kažu, nisu održivi. Detaljnije u izveštaju Tatjane Slavić. Slobodan Stošić iz nevladine organizacije ACDC smatra da predlog Centralne banke Kosova nije konstruktivan, jer, kako dodaju, u predlozima ne postoje potencijalna rešenja koja bi se sprovodila. Ovaj predlog nije konstruktivan zato što mi deluje kao da se napravi prvo jedan problem, pa se onda taj koji je napravio problem nudi i rešenja. U tom predlogu uopšte nije naznačeno kako će se sprovoditi ta potencijalna rešenja i mislim da ono uopšte nisu realna na terenu. Direktorka Nove društvene inicijative Jovana Radosavljević mišljenja je da predlozi Centralne banke Kosova nisu dobronamerni s obzirom da se, kako navodi, ne uzimaju u obzir ključni problemi sa kojima se suočavaju stanovništvo i institucije na Kosovu. Nisu uzeli u obzir pitanje i postojanje i funkcionisanje poštanske štedionice, odnosno računa i otvaranje računa pojedinaca, ali isto tako i srpskih institucija koje funkcionišu na Kosovu. Isto tako nisu uzeli u obzir ni pitanje duplog oporezivanja, koje je jedna od stvari za koje se i institucije i ljudi pitaju šta će se tim dogoditi. Tako da ovaj potez se ne može videti kao konstruktivan. Predstavnici nevladinog sektora smatraju da Srbija neće prihvatiti ni jedan predlog Centralne banke Kosova s obzirom da, kako kažu, nisu održivi. A druga stvar je zato što bi i činom, kada bi Narodna banka Srbije uplatila Centralnoj banci Kosova, to bi bilo u neku vidu priznanje, što Srbija ne verujem da hoće da uradi u ovom trenutku, a da ponudi svoje rešenje. Ja takva rešenja nisam još uvek video, možda oni nešto spremaju, nešto pripremaju, možda imaju nešto spremno kao odgovor na ovo, što ćemo vidjeti sutra, na to ne znam. A najverovatniji scenarij jeste da će ostati kao što jeste, da će građani morati da idu do onih bankomata ili kontejnera kod Jarinja ili gde već i da tamo podižu dinar. U ovim okolnostima moramo imati u vidu da odluka Centralne banke Kosova i, da kažemo, jedan principijalan stav koji dolazi od strane kosovskih predstavnika po ovom pitanju pokazuje da njihovo ponašanje nije u duhu dijaloga i da su oni jedno pitanje koje jeste de facto
tema dijaloga i koja je trebalo da se adresira po formiranju zajednice opština srpskom većinom. Oni su, da kažemo, preskočili najbitnije korake i adresirali jedno pitanje koje mora da se adresira na bilateralnom nivou zato što se tiče saradnje pre svega institucija Republike Srbije i Kosova, ali isto tako funkcionisanja samih srpskih institucija koje su u mnogo slučajeva primarni i jedini pružaoci usluga za građane iz srpske zajednice ili drugih zajednica. Podsjetimo, nova uredba Centralne banke Kosova, koja je stupila na snagu u februaru ove godine, zabranjuje upotrebu dinara na Kosovu. Navršava se godinu dana od postizanja sporazuma o putu normalizacije koji su Kosovo i Srbija zaključili u Ohridu u Severnoj Makedoniji. Sporazum i aneks za njegovu primjenu postignuti su posle nekoliko meseci intenzivnih pregovora uz posredovanje Evropske unije kako bi se pomoglo stranama da naprave iskorak u normalizaciji svojih odnosa. Iz Evropske unije kažu da je postignut tek ograničen napredak u primjeni ovog sporazuma. Portparol Evropske unije Peter Stano je saopštio da zbog toga Evropska unija poziva lidere Srbije i Kosova da pokažu odgovornost, a ukoliko to ne urade, ugrozit će kredibilitet i evropske integracije, naveo je Stano na mreži X. Povodom godišnjice Ohridskog sporazuma i uoči sutrašnjeg sastanka glavnih pregovarača Beograda i Prištine u Briselu, oglasio se visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borelj, ocenivši da je krajnje vreme da Kosovo i Srbija pređu u novu evropsku eru. Nažalost, uprkos širokoj podršci Evropske unije i međunarodne zajednice, Srbija i Kosovo su postigli veoma ograničen napredak. Uskoro će se u Briselu održati godišnji sastanak glavnih pregovarača. Veoma mi je žao što ovaj dogovor, koji je bilo veoma teško postići, nije sproveden. Nastavit će se sa pritiskom na obe strane da se krene napred, ali godinu dana kasnije implementacija nije bila onakva kako sam očekivao. Glavni srpski pregovarač Petar Petković otputovao je u Brisel, gde će imati razgovore na tehničkom nivou o pitanjima važnim za deeskalaciju, uključujući formiranje zajednice opština sa srpskom većinom i zabranu upotrebe dinara. Šef pregovaračkog tima Srbije u dijalogu sa Kosovom Petar Petković putuje danas u Brisel, gde će se u utorak održati razgovori na tehničkom nivou. Kako je najavljeno iz Beograda, delegacije Kosova i Srbije razgovaraće o svim važnim pitanjima. Zajednica srpskih opština je prva i osnovna tema, ali i druga važna pitanja za deeskalaciju. U okviru njih pre svega to je pitanje dinara i zabrana Srbima da primaju plate, penzije na Kosovu i svega što dovodi do humanitarne katastrofe, rekao je Petković za RTS uoči puta u Brisel. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je istakao da nema nikakvih očekivanja od nove runde dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. Nakon nedavne najave evropskog emisara Miroslava Lajčaka da će se šefovi pregovaračkih timova Beograda i Prištine sastati u Briselu, analitičari veruju da su se u odnosima dve strane pojavili novi problemi, a da stari nisu rešeni. Nagomilili su se problemi koji imaju veliki potencijal izazivanja daljih kriza. Najpre situacija je vezana za dinare i negde očekujemo da će susret između dva glavna pregovarača iz Beograda i Prištine fokusirati se na pitanje dinara, samim tim imajući u vidu da pitanje dinara zaista predstavlja veliki problem srpskoj populaciji koja živi na Kosovu i ne samo Srbima, već svima onima koji su vezani za dinarska plaćanja. Ali sa druge strane, Evropska unija zaista je i zainteresovana da vidi i pomak u implementaciji sporazuma o putu ka normalizaciji i Ohridskog aneksa. Nije se puno uradilo po tom pitanju i negdje će postojati i pritisak u tom pravcu. Poznavaoci prilika u Beogradu smatraju da će u nastavku dijaloga, ali i u narednom periodu, fokus biti na otvorenim pitanjima, dok će i dalje ključ biti implementacija već dogovorenog. Najavljuje se da se na proleće mogu očekivati intenzivnije diplomatske aktivnosti u Briselu, kako bi se većina onoga što je dogovoreno u sporazumu primenila u narednim mesecima. Premijer Albanije Edi Rama izjavio je uoči sastanka Evropskog saveta 21. marta da je primjena sporazuma o putu normalizacije odnosa Kosova i Srbije zajedno sa aneksom za implementaciju od najveće važnosti za održavanje bezbednosti, stabilnosti i mira na Zapadnom Balkanu. Nije dovoljno samo priznanje da je sporazum pravno obavezujući. Da bi se obezbedio napredak, sporazum i aneks za implementaciju
moraju biti formalno uključeni kao sastavni delovi procesa pristupanja Kosova i Srbije Evropskoj uniji. Svako odlaganje u tome samo jača status quo, a status quo u ovom strateškom ključu za mirno, prosperitetno i evropsko susjedstvo usred Evrope ne služi bezbednosti same Evrope, naveo Rama na svom nalogu na platformi X. Savjetnica premijera Kosova Aljbina Kurtija Dita Sinani kritikovala je američkog izaslanika za Zapadni Balkan Gabriela Escobara i izaslanika Evropske unije Miroslava Lajčaka, što se još nisu sastali sa izabranim predstavnicima Albanaca u Srbiji. Poslednji sastanak sa srpskim predstavnicima sa severa Kosova je razumljiv s obzirom na razvoj događaja, ali nedostatak susreta sa izabranim Albancima Preševske doline je neshvatljiv, napisala je Sinani na Facebooku. A specijalni izaslanik predsjednika Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, boravio je danas u Podgorici, odakle je poručio da podržava napore Crne Gore da uđe u Evropsku uniju. A na zajedničkoj konferenciji sa crnogorskim premijerom Milojkom Spajićem, Escobar je ocenio da je crnogorska vlada preduzela velike korake. Mi želimo da osiguramo da Crna Gora bude naredna članica, da se Crna Gora pridruži svim onim zemljama poput Hrvatske, poput Češke, Slovenije. Vlada Kosova potpisala je sporazum sa Evropskom investicionom bankom u iznosu od 33 miliona evra. Ministar financija, rada i transfera Hekuran Murati rekao je da će ovaj projekat doprineti nezavisnosti Kosova od tradicionalnih izvora energije, prenosi RTK Live. Ministar financija, rada i transfera Hekuran Murati rekao je da će ovaj projekat doprineti nezavisnosti Kosova od tradicionalnih izvora energije, a također omogućava Kosovu da se pridržava zelene agende Evropske unije. Predmetni projekat predviđa izgradnju fotonaponske elektrane kapaciteta do 100 MW proizvodnje električne energije. Značaj ovog projekta je u tome što će po završetku projekta postrojenje moći da proizvodi do 160 GW energije godišnje i da zameni preko 170.000 tona ugljen dioksida na godišnjem nivou. Ambasador Nemačke na Kosovu Jorn Rode smatra da su ulaganje u sistem prenosa električne energije na Kosovu ključna za korišćenje obnovljivih izvora energije. Prvi povratak fotonaponske elektrane na Kosovu i povećanje kapaciteta doprineće povećanju obnovljivih resursa i pokazaće izvodljivost ovakvog projekta, što predstavlja faktor uspeha za efektivno i efikasno sprovođenje planiranih investicija. Iz Kancelarije Evropske unije na Kosovu dodaje da je ovo drugi paket pomoći koje je Kosovo dobilo od Evropske unije. Prvi je solarni projekat u Keku. To je veoma važan projekat jer pomaže tranziciji Keka i regiona Prištini i obileće na putu karbonizacije. Također podržavamo i energetsku strategiju koju je Kosovo usvojilo, kao i ciljeve za povećanje rasta novih obnovljivih izvora energije. Evropska unija je također finansirala energetski paket sa 75 miliona evra, koji će Kosovo omogućiti pristup subvencijama za sprovođenje mera energetske efikasnosti u domaćinstvima i za preduzeća koja također doprinose uštedi energije. O značaju projekta stižu i poruke za Evropske investicione banke. Napominjemo da ova investicija predstavlja energetsku tranziciju Kosova. Ovo je od velikog značaja za Evropu, Kosovo i Zapadni Balkan uopšte, jer omogućava Kosovu da se pridržava zelene agende Evropske unije. Ovaj projekat najveće te vrste ne samo na Kosovu, već i u regionu, garantuje dalji razvoj energetskog sektora kao preduslova za rast i održivi razvoj, kazao je ministar financija Hekuran Murati. Centralna izborna komisija obaveštava građane sa pravom glasa da je otpočeo rok za promenu biračkog centra u opštini za glasanje za ili protiv smene gradonačelnika u opštinama Leposavić, Zubin Potok, Zvečani i Severna Mitrovica, koji će se održati 21. aprila tekuće godine. U saopštenju CIK-a navodi se da u ovom periodu koji se završava 3. aprila građani sa biračkim pravom iz ovih opština mogu da saznaju svoj birački centar i da ga ako žele promene. Također navode da je promena biračkog centra moguća i podnošenjem zahteva opštinskoj izbornoj komisiji. Prigovori na netačnost ili propuste u biračkom spisku moguće je poslati do 5. aprila.
Udruženje novinara Srbije i Društvo novinara Kosova oglasilo se zbog izveštavanja sajta Radio Televizije Kosova na srpskom jeziku o 20. godišnjici martovskog nasilja. Nakon reakcije UNS-a danas kasno popodne, sajt Radio Televizije Kosova se oglasio i promenio vest, naglašavajući da je tekst korigovan nakon prethodne nenamerne tehničke novinarske greške, zbog čega se izvinjavaju, posle čega je usledilo i novo saopštenje UNS-a. Najoštrije osuđujemo korekcije koje su samo formalne i u osnovi zadržavaju duh i suštinu prethodne vesti i nijednog trenutka ne obaveštavaju čitaoce i javnost da se radi o lažnoj vesti. Iz prethodne informacije izbačena je formulacija da su se albanska deca utopila dok su bežali od grupe srpskih mladića. Ovakva interpretacija, činjenica i korekcija jučerašnje vesti dovela je do toga da se u njoj ne spominju Srbi i da čitalac ne može da zaključi da se o njima radi, dok je napisano da je s druge strane uništena imovina i stotine privatnih objekata Albanaca. Ovim povodom oglasili su se i zaposleni u RTK2 kanalu na srpskom jeziku i u srpskoj redakciji RTK1. Uključujući direktorku, novinare, urednike, snimatelje, montažere i druge, navodeći da se u potpunosti distanciraju od spornog teksta o martovskim nemirima koji je objavljen na portalu RTK na srpskom jeziku. Zahtevamo da se istraži profesionalna odgovornost u vezi s tim. Tekst objavljen na portalu RTK Live na srpskom jeziku 17.3.2024. godine povodom godišnjice martovskog nasilja ne predstavlja sadržaj koji su napisali, odnosno o čemu su izveštavali, televizijski kanal RTK2 i program na srpskom RTK1. Ovaj tekst preuzet je sa albanskog jezika, preveden i objavljen na srpskom jeziku, ali nije proizvod novinarskih niti uredničkih odluka srpskih redakcija. Treba napomenuti da portal RTK2, Facebook stranica RTK2 i YouTube kanal nisu pod kontrolom RTK2. Dakle, RTK2 ni novinarski ni urednički ne stoji iza ovog sadržaja. Naprotiv, izveštaj novinara RTK2 o obeležavanju martovskog nasilja, kao što je izveštaj o parastosu u Gračanici, nisu objavljeni na sajtu na srpskom jeziku. Dnevnik RTK2 o obeležavanju godišnjice martovskih nemira potvrđuje da je naš pristup profesionalan, nepristrasan, objektivan i činjeničan. Pravoslavna crkva i vernici obeležavaju početak Vaskršnjeg posta koji se naziva i Velikim postom zbog posebnog značaja, ali i dužine trajanja. Uz uzdržavanje od jake i mrsne hrane, još važnije je uzdržavanje od loših misli i dela. Poznato je da većina pravoslavnih vernika prvu i poslednju nedelju posti na vodi. Tokom Velikog posta vernici pristupaju molitvi, pokajanju i praštanju, kako bi spremno dočekali najveći hrišćanski praznik, Vaskrs. Najbitnije je da se čovek pridržava pravila koliko može, da se suzdržava od grehova. Kažite mi, da li vi postite? Postim. I ja ću se potruditi da ispoštujem to i da ispoštujem tradiciju i da postim. Za pravoslavne vernike danas počinje Vaskršnji ili Časni post, koji je najduži i najstroži post, rekao je sveštenik Boško Klisarić. Ima nekoliko načina, recimo, kako čovjek da isposti post. Naprimjer, prva tri dana se drži trimirje i to je znači post, da kažemo, bez ičega. Naprimjer, u našem narodu ima tako ljudi, sami sebi kaže ja ću da postim strogo na vodi, razumijete, nema dobrih dela i to nije post. Kako ne bi došli u iskušenje, vernici i tokom posta trebaju da završavaju svoje svakodnevne obaveze, podsjeća sveštenik Klisarić. Treba da završava svoje, da kažem, obaveze, da se moli Bogu, da čita molitveno pravilo, da čita sveto pismo, da čita psaltir, da čini dobra dela, ali bi trebali, na primjer, da izbjegavamo slavlja, na primjer, što kaže, kao što su, ne znam, u današnje vreme pa se slave punoletstva i tako dalje, ne znam, i tako što kaže. Znači, ta slavlja treba, što kaže, da se, da kažem, na primjer, obavljaju kada su mrsni dani.
Veruje se da tokom prve čiste nedelje valja započeti velike poslove, jer će biti uspešni. Na oblačenje sa kišom dolazi sa Jadrana. 19. martovskog jutra temperatura u padu. Očekuje se priliv svežijeg vazduha sa slabim mrazem. Tokom dana smena sunčanih i oblačnih intervala uz slabe padavine, posle podne uz obilniju kišu. Minimalna temperatura od -3 do -1 stepen, najviša dnevna od 8. do 11. podeljka Celzijusove skale. U Prištini posljednjeg zimskog dana smena sunca, oblaka i kiše. Jutarnja temperatura -2 stepena, u najtoplijem delu dana do 10 stepeni. U sredu ujutru ponegde slab mraz. Tokom dana pretežno sunčano uz malu do umerenu oblačnost. Temperatura od četvrtka ponovo u porastu, u petak i do 20 stepeni. Proleće nam stiže 20. marta i tada će se prema najavi meteorologa i klimatologa trend iznad prosječnih temperatura nastaviti, dok će padavina biti u prosječnim količinama. Prema sadašnjim podacima možemo očekivati da proleće 2024. bude toplije nego inače. Ako je verovati dugoročnoj prognozi, leto će biti pakleno, sa temperaturom preko 30 stepeni čak 60 dana. Treba očekivati tropske talase sa čak 40 stepeni u plusu. Pratili ste dnevnik, prijatan ostatak večeri.